Za sve probne dozvole izdate posle 3. aprila važiće nova pravila. Novopečeni vozači imaće status početnika između 2 i 4 godine u zavisnosti od toga sa koliko godina su položili vozački ispit. Svi koji imaju punih 19 i više godina nakon 3. aprila dobijaju probnu dozvolu koja važi 2 godine, a ako se vozačka stekne sa 17 godina, biće probna sve dok vozač ne napuni 21 godinu. I to pre svega zbog procjene da se radi osobama koje zbog svoje mladosti su sklone nekim rizičnim potezima. Naime, često vidimo i u medijima da se dešavaju saobraćajne nezgode, naročito petak na subotu, subotu na nedelju, noć, odnosno rani jutarnji sati. Obično su to nezgode gde bude troje, četvoro, petoro u kolima, gde po pravilu uvek postoji prisustvo ili alkohola ili nekih opojnih sredstava. I to su po pravilu saobraćajne nezgode sa velikim brojem žrtava, to su zaista strašne tragedije i zbog toga se, dakle, proširuju te već postojeće restrikcije koje se odnose na mlade, odnosno na probne vozače. Svi koji probnu u vozačku obezbede pre 3. aprila moći će da pređu na pravu nakon godinu dana, a neće imati ni ograničenja vezana za snagu motora vozila kojim upravljaju. Nakon tog datuma neće moći da voze auto sa preko 109 konjskih snaga. Tako da oni trpe izvesna ograničenja dok ne steknu određeno iskustvo, odnosno dok ne steknu određene godine kada bismo ih mogli nazvati zrelim vozačima. U tom smislu neke postojeće restrikcije, odnosno ograničenja koje su postojala i po zakonu iz 2009. su proširena, a svakako jedna od najinteresantnijih novina jeste ograničenje snage vozila koje mladi vozači, odnosno probni vozači, smeju upravljati, tako da je to ograničenje sada 80 kW, što je negde oko 108 konjskih snaga. Vozači koji imaju probnu vozačku dozvolu neće smeti da voze brže od 110 km na autoputu, 90 km na motoputu, 90% od ograničenja na ostalim putevima. Neće moći da voze ukoliko u krvi imaju alkohola, odnosno na snazi će biti nulta tolerancija. Zabrana vožnje u periodu 23 sata do 6 časova ujutru biće i dalje na snazi. Za vreme vožnje neće moći da koriste telefon čak ni sa Bluetooth slušalicom ili nekim drugim hands-free uređajem. Ja se zaista nadam da ćemo mi uspjeti da uspostavimo jedan sistem saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja i u vrtićima i u osnovnim i u srednjim školama, i onda kada budemo imali sistem da jedan mlad čovjek sa 17-18 godina koji dođe u autoškolu već ima visok nivo svesti o bezbednoj vožnji, visok nivo svesti o bezbednom ponašanju u saobraćaju, da za njega neće morati da postoje ove restrikcije. Novi propisi bi trebalo da počnu da važe od 3. aprila ove godine, osim ukoliko u međuvremenu ne dođe do nekih promjena, a na osnovu zakona koji je stupio na snagu 4. aprila 2018.